Cena ananasa na pijaci za mart 2022. godine. Cena ananasa u Beogradu kretala se od 300 do 400 dinara po kilogramu. U Čačku cena je bila 200 dinara po kilogramu. U Nišu 230 dinara po kilogramu. U Leskovcu 200 dinara po kilogramu. U Novom Sadu cena se kretala od 300 do 350 dinara po kilogramu. U Pančevu cena se kretala od 270 do 300 dinara po kilogramu. I u Sremskoj Mitrovici cena ananasa kretala se od 300 do 350 dinara po kilogramu. Za detaljnije informacije posetite portal pijace.com.